Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika Zdravomed osnovan je tokom 2015. godine kao privatna lekarska praksa, a vrednim radom stručnog osoblja uspeli su tokom 2,5 godine da se pozicioniraju u sam vrh sistema zdravstvene zaštite u gradu. Kako je rasla sama privatna zdravstvena ustanova, rađale su se i nove ideje, što je dovelo do prelaska na nivo Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika. Više smo bili orijentisani prema jednoj preventivnoj delatnosti i shvatili da su se stvorili uslovi da postanemo, kažem, zdravstvena ustanova, Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika. On se tako zove jer tako je registrovan, a pruža sada pogotovo preventivne usluge vezane za službu medicine rada, za zdravstvenu zaštitu zaposlenih, ali i svih drugih građana kojima su potrebe neke usluge tog tipa, kao što su recimo pregledi radi produženja i dobijanja vozačkih dozvola, pregledi kada je u pitanju nošenje oružja, kad su u pitanju firme razni periodični sistematski pregledi, ciljani sistematski pregledi, prethodni pregledi, pregledi sportista i tako dalje. Proširenjem kapaciteta proširit će se broj preventivnih i kurativnih usluga. Tokom 2016. godine u Zdravomedu obavljeno je više od 2700 klasičnih, odnosno 2200 kurativnih usluga pregleda, dok statistika za ovu godinu pokazuje rast na oko 4000 preventivnih, odnosno 2700 kurativnih pregleda. Zavod za zdravstvenu zaštitu pruža usluge Centra za hipertenziju, medicine rada, sportske medicine, plazma terapije, test opterećenja srca, rehabilitacije, trajne epilacije, estetske dermatologije, endoskopske i gastroenterološke dijagnostike uz anesteziju i male hiruške intervencije.